Na inicijativu građana usvojenom na skupštinskom zasedanju ovogodišnji nosilac najvišeg priznanja opštine Brus, Zlatnog grba opštine, je predsednik Milutin Jeličić. Inicijativa je prvi put potekla od građana koji su svojim potpisima zatražili od opštinskog veća da podrži pomenuti predlog, sa čime su se složili odbornici na 16. skupštinskom zasedanju. Zlatan grb se povodom dana opštine dodeljuje za izuzetne rezultate u radu i doprinos razvoju opštine. Također je usvojeni predlog odluke o dodeli najviših opštinskih priznanja zaslužnim pojedincima i organizacijama povodom Dana opštine. Povodom 19. avgusta, dan proglašenja praznika opštine Brus, skupština opštine Brus na priznanje dodeljuje najveće priznanje opštine Brus, Zlatni grb Brusa, Milutinu Jeličiću, predsedniku opštine Brus, za višegodišnji nemerljiv doprinos na stvaranju kvalitetnih uslova za život građana i infrastrukturno uređenje cele opštine, promeni slike kada sa prvim sadržajima kao što su gradski banjski bazen, dečije igrališta, renoviranje zdravstvenih stanica i ambulanti, škola, crkvi i drugih ustanova. Član 2. Povodom 19. avgusta, dan preobraženja praznika opštine Brus, skupština opštine Brus, u znak priznanja dodeljuje plaketu Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima za doprinos u uređenju i obnavljanju srednje škole i doma zdravlja Brus. Član 3. Povodom 19. avgusta, dan preobraženja praznika opštine Brus, skupština opštine Brus, znak priznanja dodeljuje zahvalnicu Moditel D.O. Brus za uspešno poslovanje i zapošljavanje u opštini Brus. Peconi D.O. Brus, Pecini D.O. Brus za uspešno poslovanje i zapošljavanje u opštini Brus. Pod 3. Brzeći centar, apartmani za razvoj turizma. Četiri, turistička organizacija opštine Brus za uspešno predstavljanje turističkih potencijala opštine Brus. 5. Kulturno-umetničko udruženje Kotlovnička Frula za sveukupni doprinos i edukaciju mladih i njegove kulturne tradicije. Pod 6. Osnovnoj školi Vuk Karadžić Blaževo za doprinos u razvoju osnovnog obrazovanja i postignute rezultate na takmičenju. Pod 7. Pokret Gorana Brus za dugogodišnji doprinos u edukaciji mladih u odnosu prema prirodi. 8. Udruženje građana za zaštitu prirode i negovanje srpskog nasleđa Rajko od Rasine za doprinos očuvanja ekologije i prirodne sredine aktivnosti za čisti Brus. 9. Ranđej Jeličić, profesor za doprinos u oblasti kulture. 10. Ljubiša Krasić, profesor srednje škole Brus za doprinos usmjeravanju kulturnih aktivnosti mladih. 11. Tomić Đorđe, učenik osnovne škole Jovan Jovanović Zmajev za osvojeno prvo mesto na republičkom takmičenju iz fizike i matematike. I po 12. Slavoljub Crnogorac Crnogorac za uspešno poslovanje u oblasti poljoprivrede. Na 16. sednici Skupštine opštine Brus usvojen je izveštaj o izvršenju budžeta za prvi šestomesečni period, kao i predlog rebalansa budžeta. Deo dnevnog reda odnosio se na otuđenje nepokretnosti u javnoj svojini i konstituisanje prava službenosti prolaza preko katastarskih parcela u Brusu i Ravništu, a raspravljalo se i o planu prilagođavanja rada deponije Slava sa korektivnim merama. Između ostalog, odbornici su usvojili izveštaj javno-komunalnog preduzeća Rasina za prošlu i prvo polugođe tekuće godine. Na 16. redovnoj sednici usvojen je predlog odluke o usvajanju izveštaja Saveta za koordinaciju bezbednosti saobraćaja na putevima u opštini i realizaciji godišnjeg programa korišćenja sredstava za bezbednost saobraćaja, kao i rešenje o odobravanju novčanih sredstava za sređivanje platoa Crkve Svetog Preobraženja. Marija Lukić razrešena je dužnosti predsednika Nadzornog odbora Narodne biblioteke, a na predlog osnivača za novog je izabran diplomirani ekonomista iz Brusa Nikola Bogdanović. Dosadašnji VD direktora turističke organizacije Brus Dragoljub Marković imenovan je za direktora ovog preduzeća na period od 4 godine. 16. redovna sednica Skupštine opštine Brus završena je odborničkim pitanjima, uz podsjećanje da će svečana sednica povodom dana opštine biti održana u nedjelju 19. avgusta sa početkom u 12 časova.